Slušate program Sveučilišta Sjever Koprivnica. Poštovani slušatelji, moje ime je David Međurečan, a ova emisija Radio Presedana realizira se u okviru projekta E-radio za drugu šansu. Jedan od ciljeva projekta je povećanje profesionalnih kapaciteta novinara Radio Presedana za kvalitetan rad usmjeren na podizanje svijesti i povećanje vidljivosti u društvu i u medijskom prostoru ranjive skupine povratnica i povratnika s odsluženje kazne zatvora. Prema Zakonu o izvršavanju kazne zatvora, glavna svrha izvršavanja kazne zatvora je uz čovječno postupanje i poštovanje dostojanstva osobe koja se nalazi na izdržavanju kazne zatvora, njegovo osposobljavanje za život na slobodi u skladu sa zakonima i društvenim pravilima, čime se pridonosi zaštiti društvene zajednice. Naime, iako su u fokusu našeg projekta osobe koje su odslužile kaznu zatvora, dakle slobodni, rehabilitirani ljudi koji se suočavaju s ponovom integracijom u zajednicu, svaka rehabilitacija ima svoj korijen upravo u kaznenim ustanovama. O suvremenom konceptu rehabilitacije kao i o procesu tretmana zatvorenika, niti novinari, niti šira javnost uglavnom nisu dovoljno upoznati. To je bio motiv koji nas je potaknuo na ciklus od nekoliko emisija u kojima će o ovim i povezanim pojmovima govoriti stručnjaci koji se bave rehabilitacijom počinitelja kaznenih djela, odnosno koji se bave probacijskim sustavom te različitim projektima koji su usmjereni na rehabilitaciju i resocijalizaciju počinitelja kaznenih djela, odnosno bivših zatvorenica i zatvorenika. U ovoj emisiji ugostili smo izvanrednu profesoricu doktoricu znanosti Anitu Jandrić-Nišević s Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, koja će nam u navedenom kontekstu detaljnije reći čime se bavi. Hvala vam lijepo. Evo, pa još jednom dobro jutro svima i lijep pozdrav. Moje ime je Anita Jandrić-Nišević i ja radim na Odsjeku za kriminologiju. Odsjek za kriminologiju se nalazi na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Zagrebu unutar studijskog programa socijalne pedagogije. Znači, mi imamo studijski program socijalne pedagogije sa dva odsjeka. Jedan odsjek se bavi problematikom djece i maloljetnika, a on se zove odsjek za poremećaj u ponašanju, a odsjek za kriminologiju se bavi punoljetnim počiniteljima kaznenih djela. Tako da je to neka moja domena rada, pa ću onda u skladu s tim i prenijeti neka svoja znanja i iskustva. Evo, pa ću onda vama sad nešto reći o suvremenim konceptima rehabilitacije i resocijalizacije počinitelja kaznenih djela. Prije nego što vam nešto kažem o tome, htjela bih vas samo upoznati o tome što je penološka rehabilitacija. Ja naime predajem na fakultetu kolegi penološka rehabilitacija, a to je znanstvena disciplina koja se bavi problematikom tretmana osoba koje su prekršile kazneno-pravne norme, odnosno osobe koje su prekršile zakon. I u skladu s tim mi govorimo o rehabilitaciji kao vraćanju počinitelja na način života u kojem se poštuje zakon, a to radimo kroz tretman. Tako da se ja zapravo bavim počiniteljima kaznenih djela kad oni prekrše zakon i nakon ovog kazneno-pravnog procesa. Znači, ja se bavim time šta se s njima radi jednom kad oni dođu u kaznionicu ili zatvor, kaznena tijela. Rehabilitacija se isto tako može definirati kao rezultat bilo koje planirane intervencije. Ovdje se govori o planiranoj intervenciji zato što ona mora imati svoj cilj i mora imati svoje konkretne aktivnosti koje su onda usmjerene na počinitelja i idu u pravcu reduciranja kriminalne aktivnosti. I to na način ili da se postigne promjena u ličnosti ili sposobnostima, odnosno vještinama, vrijednostima ili ponašanju. Znači, mi kad radimo neki tretman, on mora biti isplaniran, on mora imati svoje ciljeve, mora imati svoje aktivnosti i mora se vidjeti zapravo što pod navodnicima njima fali. Da li su to neka znanja, da li su neke vještine, da li to se radi o nekakvim kognitivnim distorzijama i onda na temelju toga mi zapravo kreiramo najbolji tretman za određenu skupinu zatvorenika i radimo na onim stvarima koje se moraju mijenjati kako on više ne bi počinio novo kazneno djelo jednog dana kad izađe iz kaznenog djela van. Koga nazivamo rehabilitiranim počiniteljem kaznenog djela? Kada govorimo o rehabilitiranom počinitelju, onda se tu zapravo trebamo svrnuti na nekakve dvije komponente. Imamo ponašajnu komponentu i simboličnu. Ova ponašajna komponenta nam govori o tome da on živi život u skladu s društvenim normama, odnosno da on poštuje društvene norme. I to se znači vidi iz njegovog ponašanja. On živi u skladu sa zakonom, rekli bi. A ova simbolična komponenta se zapravo odnosi više na društvo, znači da taj počinitelj koji izađe van nakon izlaska
odnosno nakon tog određenog perioda isključenosti, bude prihvaćen kao ravnopravan član zajednice. To je ponekad teško zato što su oni etiketirani i oni su diskriminirani. I zapravo to znači da bi društvo trebalo biti dovoljno osviješteno da njih, nakon što oni izađu iz određene kaznenopravne ustanove, odnosno iz određenog kaznenog tijela, da budu prihvaćeni kao ravnopravni članovi zajednice. Jer na taj način im se zapravo omogućava ona puna rehabilitacija. Znači, mi s njima možemo u kaznenom tijelu raditi određeni tretman i on može doći do nekih, može doći do nekih promjena, ali kada on izađe van, ako mu društvo ne pruži šansu, jednako tako, onda tu može doći do problema i isto tako može doći do ponovnog recidiva. Tako da se tu uvijek govori o ove dvije komponente. Jedna je zapravo ova ponašanja koja ovisi o, o toj osobi, a druga je ova simbolična koja zapravo se odnosi na način na koji će društvo prihvatiti počinitelja kaznenih djela kada on izađe van. Koje razine tretmana razlikujemo u hrvatskom penalnom sustavu? U našem zatvorskom sustavu zapravo je taj tretman se najbolje može opisati kroz tri razine. Imamo opće metode tretmana, posebne programe tretmana i takozvane razvojno-edukativne programe. Opće metode tretmana sačinjavaju zapravo sadržaj zavodskog, odnosno zatvorskog života. To se odnosi na rad, slobodno vrijeme, edukaciju, sport i rekreaciju, kontakt s vanjskim svijetom, individualni razgovor i sl. Znači, to je nešto što se zapravo primjenjuje na sve osuđenike. Znači, oni kad dođu na izdržavanje kazne, njima je tko želi, omogućen im je rad, znači rad nije obavezan, rad je njihovo pravo. Omogućuje im se korištenje slobodnog vremena za različite kreativne radionice, za različite hobije. Omogućena im je edukacija, znači nekakvo osnovno opismenjavanje, ili za one koji su nepismeni, ili završavanje osnovne škole do 21. godine života. A ukoliko neko želi, može završiti neku višu školu ili fakultet ako je krenuo, ali to onda ide, to se onda gleda ju se sigurnosni aspekti, znači da li se to može i onda se to radi o njegovom trošku. O tome ćemo isto još kasnije pričati. Tako da njima isto tako su omogućene neke sportske aktivnosti s obzirom na mogućnosti određenog kaznenog tijela gdje se izdržava kazna. Kontakt s vanjskim svijetom, o tome ćemo isto još kasnije pričati, što je vrlo, vrlo važno tijekom izdržavanja kazne, a to se radi kroz određene pogodnosti, kako bi on ostao zapravo na neki način u kontaktu i kako bi ta njegova rehabilitacija i kada on izađe van bilo puno uspješnije. Druga razina tretmana odnosi se na posebne programe tretmana. To su vam tretmani za specifične kategorije zatvorenika s obzirom na neke njihove karakteristike i s obzirom na vrstu kaznenog djela. Pa tako ovdje imamo programe tretmana za ovisnike o drogama, za ovisnike o alkoholu, za ovisnike o kocki, za seksualne prijestupnike, za nasilnike, za osobe osuđene zbog prometnih delikata, PTSP i sl. Znači, to su vam jedni specifični programi koji se baš kreiraju s obzirom na određeni problem ili određeno kazneno djelo koje osoba počinila. Znači, ne možemo jedan tretman za sve skupine, oni se razlikuju međusobno, ovisnici o drogama se razlikuju po nekim svojim karakteristikama, recimo od počinitelja seksualnih delikata ili od nasilnika, a mi u tretmanu onda moramo voditi brigu o tim nekim njihovim specifičnim potrebama i na taj način zapravo kreirati najbolji mogući tretman za tu skupinu zatvorenika. Postoji isto tako razvojno edukativni programi koji se uglavnom nude osuđenicima koji žele riješiti neki od svojih specifičnih problema. Oni se ne moraju provoditi kontinuirano, ali bi bilo dobro da stoji kao neka ponuđena mogućnost u kaznenom tijelu ili ako se recimo javi potreba za time. Tu imamo recimo trening socijalnih vještina, trening roditeljskih vještina, to recimo kod žena dosta aktualno. Onda imamo različite oblike muzikoterapije, biblioterapije, meditativne tehnike i sl. Tako da to su nekakve razine tretmana koje se koriste u našem zatvorskom sustavu. Na kojim znanstvenim modelima se temelji rad s počiniteljima kaznenih djela? Najzastupljenija su sljedeća dva znanstveno utemeljena modela koje se koriste u radu s počiniteljima
počinitelju kaznenih djela, a to su model rizika i kriminogenih potreba i model dobrih života. Što se tiče ovog modela rizika i kriminogenih potreba, on je nekako, on se zove risk need responsivity model i to je znanstveno utemeljen, učinkovit i najrasprostranjeniji pristup u kreiranju programa tretmana na području penološke rehabilitacije. Znači, on je zapravo i najstariji i najčešće korišten i najviše evaluacija prošla. I on je utemeljen na tri osnovna principa. Princip rizika, princip potreba i princip responsivnosti. Princip rizika nam govori da program treba uskladiti sa stupnjem rizika počinitelja, što nam zapravo govori da mi trebamo prethodno napraviti procjenu njegovog stupnja rizika. Da li je on u visokom riziku za ponovno počinjenje kaznenog djela, u srednjem ili u niskom. Zato vam postoje različiti instrumenti. Ja vas sad neću previše time davit, ali u principu znači postoje instrumenti, kriminološki instrumenti ili neki drugi psihološki koji se koriste u ovog odjelu za dijagnostiku u zatvoru u Zagrebu, koji se primijene i onda se na osnovu tih instrumenata i na osnovu intervjua i drugih ovoga stvari koje smo prikupili zapravo se vidi koja je razina rizika za određenog počinitelja. S obzirom na to, onda mi njega smještavamo u određeni program tretmana koji onda treba biti višeg intenziteta ako se radi o visokorizičnom počinitelju ili nižeg intenziteta ako se radi o niskorizičnom počinitelju. Drugi princip ovog modela je princip potreba. I ovdje kad kažemo potreba, onda zapravo mislimo na kriminogene potrebe. I to su dinamički čimbenici rizika koji su povezani s recidivizmom. I princip responsivnosti ili odgovora na tretman. Zapravo se tu govori da bi trebalo uskladiti karakteristike počinitelja s karakteristikama programa koji se provodi. A kako bi ovi autori rekli, meni se to osobno svidjelo, oni pod ovaj termin responsivnost još govore da to znači da trebamo osigurati da program ima smisla za počinitelja. Ono što zapravo kad kreiramo programe tretmana, pogotovo mi znanstvenici koji nam je već dio našeg rada usmjeren na znanstvena istraživanja, zapravo tu treba jako puno surađivati sa praksom i uvijek imati na umu krajnjeg korisnika. Tko su oni za koje mi kreiramo program? Hoće li taj program imati za njih nekakvog smisla? Trebaju sačinjavati, ali uvijek trebamo imati na umu tog krajnjeg korisnika. Jer ako program za njega nema smisla, onda je zapravo teško da će taj program biti uspješan. Govorite o rizicima. Kako možemo definirati kriminogene rizike, to jest rizike počinjenja kaznenog djela? Kad govorimo o riziku, rizik se zapravo definira kao mogućnost dolaska do štetnih posljedica. Znači, odnosno ovdje u ovom kontekstu govorimo o mogućnosti ponovnog počinjenja kaznenog djela. Procjena rizika o kojoj sam vam pričala je proces koji uključuje znači, utvrđivanje vjerojatnosti da će se taj štetni događaj dogoditi unutar određenog vremenskog okvira. Mi ne možemo sa sigurnošću niti znati, niti tvrditi za ikoga da će 100% ponovo počiniti kazneno djelo ili da neko više neće nikad. Neko može imati izuzetno nepogodne okolnosti pa da više ne počini kazneno djelo, a može biti obratno. Tako da kada govorimo zapravo o procjeni rizika, mi govorimo u kontekstu vjerojatnosti počinjenja novog kaznenog djela. U kaznenom postupku procjena rizika je proces u kojem se utvrđuje potencijal pojedinca da naudi sebi ili drugima, odnosno počini novo kazneno djelo. E sad, postoje nešto što sam već rekla, to su čimbenici rizika. To su varijable koje povećavaju vjerojatnost počinjenja kaznenog djela i najčešće se svrstavaju nekoliko domena. Znači, to je ono što može povećati vjerojatnost da će osoba ponovo počiniti kazneno djelo. A to su neke antisocijalne crte ličnosti, povijest antisocijalnog ponašanja, antisocijalne veze, nedostatak podrške, psihički poremećaj, snižena razina funkcioniranja i korištenje sredstava ovisnosti, nezaposlenosti i slično. Znači, kažemo da su to zapravo neke nepogodne okolnosti i nešto što zapravo treba mijenjati i na što se treba svrnuti u tretmanu. Ono što sam već rekla, znači spomenula sam dinamičke čimbenike rizika, a u ovom kontekstu govorimo o statičkim i dinamičkim čimbenicima. Statički čimbenici rizika su oni koji se ne mogu mijenjati,
a imaju određeni utjecaj na vjerojatnost počinjenja kaznenog djela. To su recimo spol, znamo da muškarci češće čine kaznena djela od žena, dob, povijest delikventnog ponašanja. Što se tiče dobi, kriminolog je poznat proces maturacije, recimo što si stari, to je manja vjerojatnost da ćeš počiniti kazneno djelo, ali opet govorimo o vjerojatnosti. Ne? I povijest delinkventnog ponašanja. Ova povijest nam zapravo govori da u smislu ako je čovjek više bio angažiran u nekakve kriminalne aktivnosti još u nekakvoj dječjoj ili maljetničkoj dobi, veća je vjerojatnost da će on nastaviti s takvim ponašanjem u odrasloj dobi. Ali ponavljam, govorim o vjerojatnostima. Znači to su neki statički čimbenici koje mi imamo na umu, ali oni se više ne mogu mijenjati. Oni su takvi kak jesu, služe nam kao informacija, ali na njih ne možemo više utjecati, pa ih nećemo ni stavljati kao nekakve ciljeve našeg tretmana. Ono na čemu mi radimo sa počiniteljima kaznenih djela su dinamički čimbenici rizika. A to su oni koji povećavaju vjerojatnost počinjenja kaznenog djela i podložni su promjeni te se mijenjaju ovisno o situaciji. Na njih upravo ciljamo programa tretmana. To su ovi antisocijalni stavovi, kognitivne distorzije, zlouporaba sredstava ovisnosti, druženje s osobama antisocijalnog ponašanja i sl. University North, Koprivnica. You're listening radio program of University North. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.